Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite žurnal, slušamo vijesti dana. Nakon što ih je Milatović vratio, poslanici ponovo izglasali dva IBAR zakona. U toku je plan spašavanja instituta Igalo, poručio potpredsjednik vlade Srđan Pavićević. Vladimir Putin se sastao sa Kim Jong-unom, potpisali sporazum, obećali međusobnu podršku. Dečić sanja duel sa mađarskim velikanom u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Sjutra sunčano i vrelo, temperatura do 37 stepeni. Skupština je danas ponovo usvojila izmjene i dopune Zakona o sudskom savjetu i sudijama i Zakon o nacionalnom javnom emiteru koje je predsjednik Crne Gore Jakov Milatović vratio na ponovno odlučivanje sa 48 glasova za i jednim protiv. Rasprava opozicije i dijela parlamentarne većine oko predsjednika opštine Nikšić Marka Kovačevića obilježila je nastavak sjednice. Turbulentna rasprava u parlamentu i pored vraćenih IBAR zakona uspjela je da bude centar današnje sjednice Skupštine. Naime, poslanica DPS-a Aleksandra Vuković-Kuč obratila se predsjedniku Skupštine Andriji Mandiću, rekavši da je javnost zgrožena govorom mržnje predsjednika opštine Nikšić Marka Kovačevića, te zahtijevala da se Mandić javno izvini javnosti zbog, kako je rekla, fašizma njegovog partijskog kolege. Naša stranka se izvinila za ono što nije rečeno i to smo javno saopštili. Tamo, jer vi ste iščupali jednu rečenicu iz konteksta čitave priče, bitka na Grahovcu je bila bitka crnogorske vojske protiv Turaka, da je bila neka druga bitka, vi na Sutjesci, kada govorite o Sutjesci, govorite o bitci protiv fašista i nacista. Znači, to su konteksti u kome se saopštavala ta činjenica. Niti je ona uperena protiv savremene Turske, ponajmanje protiv naših rođaka, Bošnjaka i prijatelja i komšija. Poslanica Anđela Vojinović iz Demokrata reagovala je na, kako je rekla, uvrede koje je Vuković Kuč uputila partiji iz koje dolazi, te uzvratila opoziciji. Ovo nije prvi Kovačevićev gest, ovo je njegova politika, a ako će i dalje biti na čelu grada uz podršku Demokratske Crne Gore Alekse Bečića i ured Rita Nabazovića, moramo zaključiti da su isti. U stvari, oni su kukavice koje se kriju iza krila Marka Kovačevića. Ja ću samo da kažem da onda kolegama iz DPS-a, da onda kad oni Radoja Zvicera nazovu pravim imenom, onako kako oni zaslužuje, e tada onda oni mogu da pričaju o hrabrosti, a do tada samo o kukavičuku. Onog momenta kad se odreknu Svetozara Marovića, Vesne Bedenice, Blaža Jovanića, Milivoja Katnića, Zorana Lazovića, Veselina Veljovića i svih onih bivših direktora policije, bivših pomoćnika direktora policije i sadašnjih članova Demokratske partije socijalista i ljudi koji su oni gurali, koji su oni birali, koji su oni podržavali, e tada imate pravo da nekome pričate o kukavičluku. Nakon kraće rasprave, Skupština je izglasala zakone koji su vraćeni na ponovno odlučivanje i time je sjednica završena. Danas su u Vili Gorica predstavljeni rezultati rada tri vladina resora u prethodnom kvartalu. Ministarstva prosvjete, nauke i inovacija, Ministarstva rada i socijalnog staranja, kao i Ministarstva zdravlja. Osim toga, najavljeni su planovi za naredni period, no ono o čemu je najviše bilo riječi na današnjoj konferenciji za novinare jesu problemi u svakom od resora. Platforma i plan spašavanja instituta Simo Milošević je u toku sa ciljem njegovog očuvanja i rebrendiranja, saopštio je potpredsednik vlade Srđan Pavićević. On je u okviru konferencije za novinare povodom predstavljanja rezultata u oblasti rada, obrazovanja, zdravstva i socijalne politike održanoj u Vili Gorica kazao da je to vrlo kompleksna priča podijeljena u više faza. Plan restrukturiranja će da zahvati i elemente hotelijerstva i elemente turizma
i elemente zdravstva i ugostiteljstva. U svim ovim segmentima će morati da se ponude potpuno novi kvalitativni sadržaj. Toliko novi da će biti jednostavno pitanje da će to jednostavno biti Feniks koji će izaći iz pepela. Govoreći o institutu, ministar prostornog planiranja, urbanizma i državne imovine Jan Kodović kazao je da će sve uraditi da se ne desi stečaj instituta, te da ga se država neće odreći. On je kazao da je resor kojim rukovodi finalizovao nacrt tri ključna zakona, među kojima je i zakon o legalizaciji, koji će, kako je rekao, omogućiti legalizaciju više od 90% objekata. Mi ćemo ovim zakonom omogućiti da objekti za porodično stanovanje do 300 metara kvadratnih nemaju praktično nikakve troškove za legalizaciju osim onog administrativne takse, odnosno administrativnog troška koji je potreban za prosto obradu tog zahtjeva za legalizaciju. Ministarka prosvjete, nauke i inovacije Anđela Jakšić-Stojanović kazala je da su se suočili sa brojnim pitanjima kada je riječ o resoru na čijem je čelu. Prema njenim riječima predviđena je izmjena 9 zakona u oblasti obrazovanja. Ono što je prioritetno, kako je istakla, je zakon o opštem obrazovanju i vaspitanju. Neke stvari smo već najavili juče, to je smanjenje broja klasifikacionih perioda. Zbog čega? Zato što nam se proces učenja sveo na ocjenjivanje, zato što su i nastavnici, i učenici, i roditelji pod ogromnim stresom. I ja završite jedan proces ocjenjivanja, vi odmah ulazite u drugi proces i ocjenjivanje koje treba da bude sredstvo, nažalost, je postalo cilj. Ministarka rada i socijalnog staranja Naida Nišić, pored predstavljanja rada u prethodnom, najavila je planove za naredni period. Oni, kako je istakla, obuhvataju unapređenje cjelokupnog sistema socijalne i dječje zaštite. U fokusu su, kako je poručila, reforme koje se tiču vještačenja invaliditeta, prevencije nasilja nad djecom, digitalizacije javnih službi sa fokusom na unapređenje usluga Zavoda za zapošljavanje i Centara za socijalni rad, kao i implementacija programa Garancija za mlade. Na istom presu novinarima se obratio i ministar zdravlja Vojislav Šimun i dao odgovor koji smo uputili kliničkom centru koji se tiču prekida saradnje sa doktorkom Nadeždom Basarom i saopštio da projekat transplantacije matičnih ćelija neće biti zaustavljen. Pljevlja bi trebalo da dobiju novu bolnicu do 2027. godine, a ministar je najavio uspostavljanje sistema elektronskog naručivanja terapije te da uskoro slijedi implementacija koja će biti dvofazna. Projekat transplantacije matičnih ćelija neće biti zaustavljen zbog raskida ugovora sa doktorkom Nadeždom Basarom, kazao je ministar zdravlja Vojislav Šimun. Basara imala potpisan konsultantski ugovor u trajanju od godinu dana, a buduća saradnja bi umjesto na personalnom bila uspostavljena na institucionalnom nivou. Jedan od zahtjeva doktorke je bio stavljanje lijekova za transplantaciju na listu lijekova, a ministarstvo je prihvatilo da se revizija napravi prije oktobra mjeseca, prije prve planirane transplantacije zakazane za jesen. Ona je imala određene zahtjeve koji se možda kose ili su samo u nadležnosti samog menadžera kliničkog centra i razumijete, ako je neko domaćina sa druge strane, gost, tu mora biti nekoga kompromisa, ne može biti jednostrana komunikacija. U komunikaciji isto sa ljekarima, koliko sam shvatio za tih godinu dana, bio je izvjesan hodogram aktivnosti i određeno online predavanje, ali nažalost ništa nešto sad konkretnije. Ministarstvo zdravlja je objavilo konkurs za idejno-arhitektonsko rješenje za izgradnju centra za neonatologiju u okviru kliničkog centra, koje će imati banku mlijeka kao i banku tkiva, dok bi Pljevlja do 2027. godine trebalo da dobiju novu bolnicu. Raspisali smo tender za izgradnju opšte bolnice u Pljevljima. Tačnije, tender je po tipu projektu i izgradi, ukupno sa PDV-om do oko 40 miliona evra. Radi se znači o objektu koji je planiran oko 26.500 metara kvadratnih i 150 kreveta. Ministar je saopštio da je uspostavljena plodonosna saradnja sa zdravstvenim ustanovama u Italiji. Ono na čemu se intenzivno radi jeste smanjenje liste čekanja na specijalističke preglede, dijagnostiku i hiruške intervencije, sve u cilju smanjenja administracije. Uspostavljamo i sistem elektronskog naručivanja terapije, novu uslugu e-recept, završen je projektni zadatak, uskoro ide i implementacija koja će biti dvofazna, prvog mjeseca narednog za opšte bolnice, onog tamo i za klinički centar, gdje naši pacijenti će moći naručivati terapiju
koju su dobili od specijaliste propisanu preko aplikacije bez neophodnosti da idu kod izabranog lekara. Poručio je da Montefarm neće biti predato u privatno vlasništvo, a da je cilj da se ojača. Izmjenama zakonske regulative Montefarmu bi bilo omogućeno učešće na tenderima, a ministar smatra da bi on bio konkurentan. Nova presudna, odlučujuća i navodno poslednja runda pregovora o izlasku iz krize vlasti u glavnom gradu zakazana je za danas u 17 sati između pokreta Evropa Sad i pokreta za Podgoricu. Naravno, odložena je, ali za 19 sati. U susret pregovora naša ekipa razgovarala je sa predstavnikom Nove srpske demokratije Andrijom Babovićem, koji nam je saopštio da niko tačno ne može da odgonetne šta odbornici pokreta za Podgoricu tačno žele. Poručuje da izbori nisu dobro rješenje, već nastavak realizacije mnogih projekata, ali pojašnjava da se ne plaše izbora, te da je njegov politički subjekt može postići samo bolji rezultat ukoliko do njih dođe. Beskrajni pregovori između nekadašnjih saboraca iz pokreta Evropa Sad i novoformiranog pokreta za Podgoricu o prevazilaženju krize gradske vlasti i dalje traju. Današnja, po ko zna koji put, presudna runda razgovora koja je u toku će možda donijeti razrešenje krize. Ali o čemu razgovaraju, šta su uslovi odbornika pokreta za Podgoricu i dalje niko ne zna. Jedino što javno zna je to da funkcije nisu posrijedi, te da neće glasati za razrešenje gradonačelnice Olivere Injac, a da nikome nije jasno šta je ono ka čemu stremi pokret za Podgoricu, pa ni oni koji sa njima vlast tvore, potvrđuje i Andrija Babović ispred Nove srpske demokratije. Postavili ste pitanje na koje apsolutno niko nema odgovor. Međutim, veliko je pitanje da li jedan od tih konstituenata, odnosno pregovaračkih strana, želi da uopšte do nekog dogovora i dođe. Pošto je to sada već postaje simptomatično, prosto je nemoguće da vi ne izađete sa nekim predlogom na koji bi zvanično druga strana mogla da odgovori. Više puta se čulo da pokret za Podgoricu problematizuje određene kadrove u glavnom gradu, ističe Babović. Pita se zašto onda ne predstave svoje kadrove koji bi poslove obavljali na valjan način, ali opet s druge strane se prisjeća na njihovo insistiranje da su sve funkcije odbili. Ovi motivi zbog kojih kolege kažu da su kamen spoticanja i da se ne mogu dogovoriti, mislim da nije to neka velika utemeljenost u tim motivima. Definitivno mislim da je njima težnja da idu ka izborima, mada to ne žele sada u ovom trenutku jasno i glasno da kažu. Prema nezvaničnim tvrdnjama, onih koji prate kretanje na političkoj sceni, pokret za Podgoricu priželjkuje vanredne gradske izbore radi pozicioniranja svog političkog subjekta u Podgorici, a kasnije i na republičkom nivou. U prilog tome su i komentari predsjednika države koji se bavio lokalnom politikom u toku sastanka sa stranim zvaničnikom. Babović poručuje da prije svega treba dati šansu dogovoru. Međutim, ukoliko do toga ne dođe, onda su jasne sve te intencije da se želi otići na izbore, da možda imaju neke programe i planove predračune da mogu profitirati iz novih izbora, što ja mislim da nije to toliko, da kažem, utemeljena priča iz prostog razloga, što mislim da je naš politički subjekt, Koalicija za budućnost Podgorice, trenutno može najviše profitirati iz novih izbora. Također, DPS i koalicija oko njih želi na izbore, a da li je rušenje vlasti sa opozicijom ispravan politički potez pokreta za Podgoricu, te da li su spremni sa njima da obore vlast, nismo uspjeli dobiti odgovor. Babović pojašnjava da bi paktiranje te dvije strukture bio novi politički moment u glavnom gradu. Bez obzira što se pozivaju na to da je za građane dobro da se obori vlast, ali pazite kako to izgleda. Znači, neko od nas traži da mi koji smo vlast, oduzmemo sebi vlast da bi ponovo dobili vlast. Mislim, apsurd, jedno vrzino kolo. Babović zaključuje da je svaki politički razlaz bolan, ali da nisu ni prvi ni posljednji koji su krenuli različitim putem, te da je najbitniji interes građana i funkcionisanje Podgorice. Imajući to u vidu, dogovor je najbolje rešenje za sve u glavnom gradu. Građanski pokret Tura podržava ideju da poslanici obave kontrolno saslušanje glavnog specijalnog tužioca Vladimira Novovića, ali traže da se pozove i lider tog pokreta Dritan Abazović. Kako su kazali pred Odborom za bezbijednost i odbranu, zaslužuje da se nađe i Abazović, jer je u prethodnom periodu obavljao funkcije potpredsjednika vlade i premijera, a građani zaslužuju da čuju istinu. Čućemo i ostale vijesti.
Crna Gora ulaže kontinuirane napore u pravcu usklađivanja našeg zakonodavstva sa evropskim propisima u oblastima saobraćaja, energetike, životne sredine i klimatskih promjena, te regionalne politike, poručio je glavni pregovarač Predrag Zenović. On je u Briselu otvorio 17. sastanak pododbora za saobraćaj, energetiku, životnu sredinu, klimatske promjene i regionalnu politiku između Crne Gore i Evropske unije, na kojem je razmatran napredak u ovim oblastima. Zenović je kazao da je nakon uspješnog rada na poglavljima 23 i 24, Crna Gora snažno opredjeljena da intenzivira aktivnosti na ispunjenju završnih mjerila u ostalim pregovaračkim poglavljima. Projekat Solari 5000+ se proširuje i na ugradnju energetski efikasne stolarije, navodi se u saopštenju Elektroprivrede. Kako kažu, projekat Solari 5000+ je pokazao ogroman potencijal za unapređenje energetske efikasnosti i uzimajući u obzir tu činjenicu, kao i podatak da u EPCG Željezari Nikšić postoji radionica za izradu PVC stolarije, smatraju opravdanim da se portfolio projekta Solari 5000+ proširi i na ugradnju energetski efikasne stolarije. Budvanska policija podnijela je krivičnu prijavu ODT u Kotoru protiv 35-godišnjeg NG vlasnika firme Royal Gradnja BD zbog sumnje da je utajio porez. Kako piše u saopštenju uprave policije, sumnja se da je NG počinio krivično djelo na način što je u svojstvu izvršnog direktora firme kontinuirano tokom 2019. i 2020. godine podizao novac u gotovini sa računa ovog pravnog lica kod jedne banke u ukupnom iznosu od preko 1 000 000 eura. Uprava za statistiku je po treći put raspisala tender za nabavku softvera koji će građani koristiti za kontrolu svojih podataka o etničko-kulturološkim karakteristikama prikupljenim tokom popisa. Iz Monstata pozivaju sve zainteresovane koji ispunjavaju uslove zahtijevane tenderom da se prijave kako bi se ova faza popisa uspješno realizovala i proces proveo kvalitetno i pravovremeno. Do kraja žurnala i ove priče. Nezavisni sindikat policije upozorava da bi, ukoliko kolege iskoriste zakonsko pravo na penziju, moglo nedostajati 3000 policajaca. Petar Mijović, novi trener SC Derbija. Ugostitelji tvrde da su diskriminisani u odnosu na restorane jer plaćaju veće poreze. Od 1. januara PDV za ugostitelje 21%, dok restorani za isti proizvod, odnosno uslugu, obračunavaju porez na dodatnu vrijednost po stopi od 7%. Iz Unije poslodavaca poručuju da nije dobro kada za istu djelatnost imamo različite poreze, te da bi trebalo izjednačiti poreske stope. Vlada je prošle godine ukinula uredbu o nižoj stopi PDV-a od 7% za ugostitelje, ali i ostavila za restorane i catering objekte, zbog čega ugostitelji smatruju da se krši zakon o konkurenciji. To znači da vi primjenjujete za iste poslove različite uslove, što nije dobro. Različiti su izvršioci, a isto nam je tržište, što znači automatski da je konkurencija loša. Sada, kaže Vlahović, imamo situaciju da hotelski restorani plaćaju porez po stopi od 7%, a kafići i pizzerije za isti proizvod, odnosno uslugu, obračunavaju PDV po stopi od 21%. Iz Unije poslodavaca poručuju da nije dobro kada za istu djelatnost imamo različite poreze. Predvidivost poslovnog ambijenta, stabilnost poslovnog ambijenta, lojalnost konkurencije, neselektivna primjena propisa, sve je to nešto čime se Unija poslodavaca već 22 godine bavi. I ono što zaista privredu interesuje i na čemu mi insistiramo od početka jeste na toj predvidivosti i ravnopravnosti tretmana svih poreskih obveznika. Stopa od 21% primjenjuje se od 1. januara. Ugostitelji tvrde da im je povećanje poreza dolivanje ulja na vatru jer već teško posluju zbog svakodnevnih poskupljenja i problema sa nedostatkom radne snage, a cijene ne mogu da podignu jer ne bi bili konkurentni. Zato što je rađeno brzo.
To ne može ništa, nikakvo drugo objašnjenje da se da. Znači, rađeno je nešto brzo, nije se razmišljalo, donešeno je to ad hoc i ispalo je tako kako je ispalo. I sad to, da se, dok se to promijeni, dok se to ponovo glasa, ponovo da na proceduru, tu prolazi vrijeme. Gajević ističe da je riječ o tehničkoj stvari koja se veoma lako može ispraviti ukoliko postoji volja. A privrednici poručuju da se što prije to mora promijeniti, jer je očigledno da je riječ, kako kažu, o diskriminaciji. I u ovom slučaju, znači, javlja se ta raznolikost upravo zato što mi svi imamo istu nabavnu cijenu, ali imamo različit PDV. Iako se pridržavamo toga da imamo istu cijenu dva objekta, mi svakako imamo 14% mnogo manji prihod i automatski vi niste konkurentni. Ja sam u saznanju, a verovatno i cijela javnost, radi se nova fiskalna strategija i ja se nadam da će ove stvari ući u to, jer kada smo bili na sastanku kod premijera, kada smo iznali konkretno baš ovaj problem između svih ostalih, moj utisak je bio da su oni jako, i premijer i njegovi saradnici, razumeli o čemu pričamo, da su pozitivno reagovali. Privrednici ističu praksu u brojnim evropskim zemljama koje imaju posebne stope za sve turističke proizvode, a koje su niže od opšte stope PDV-a. Nezavisni sindikat policije od političkih subjekata očekuje podršku za predlog da se produže sadašnji uslovi za odlazak u penziju policijskih službenika. Uslovi su oročeni do kraja 2025. godine, pa iz sindikata upozoravaju da bi se država mogla suočiti sa nenadoknadivim odljevom iskusnog policijskog kadra koji bi ugrozio bezbjednost zemlje. Po sadašnjim povoljnim uslovima za penziju, 1700 policijskih službenika stiče uslov. Iz Nezavisnog sindikata policije smatraju da će minimum 80% njih to pravo iskoristiti i penzionisati se. Uz nedostatak kadra od 1500 službenika, na kraju 2025. godine moglo bi se desiti da imamo manjak od preko 3000 policajaca. Opasnost koja prijeti crnogorskom društvu je potpuno ugrožavanje bezbjednosti, imovinske, lične i svake druge crnogorskih građana. I u tom cilju mi smo pokrenuli inicijativu da se sadašnji uslovi za penzionisanje produže do kraja 2030. godine. Ta inicijativa je predata Skupštini Crne Gore. Počeli smo razgovore sa poslaničkim klubovima i očekujemo njihovu podršku. To bi doprinijelo da veliki broj službenika ostane u službi još nekoliko godina. Razgovarali su sa nekoliko poslaničkih klubova, a podršku imaju od rukovodstva policije, nadaju se i od ministarstva. Ne prihvatamo objašnjenje da nema novca. Država mora da nađe novac za svoje građane i mora da im obezbijedi miran i siguran život. Iskreno vjerujem da će donosioci odluka dobro razmisliti, stati na našu stranu i podržati nas da usvojimo ove izmjene zakona o unutrašnjim poslovima. Zalažu se i za vraćanje Policijske akademije pod okrilje Ministarstva unutrašnjih poslova. Smatraju da sadašnji sistem usporava zapošljavanje školovanog kadra. Mi smo nakon završetka školovanja imali gotovog službenika koji je mogao odmah da dođe da radi praktični dio posla, a zatim da se nakon određenog vremena stalno zaposli u policiji. Nije morao da čeka dodatne provjere. U sadašnjoj situaciji jedan veliki broj tih mladih ljudi odustaje od policijskog posla jer je prosto prinuđen da živi od nečega, mora da hrani svoje porodice i oni nalaze druge poslove, neki čak odlaze u inostranstvo. Policijskim službenicima zarade su od 1. januara smanjene za 10%. Sindikat radi na modelu kako bi se taj novac vratio službenicima. Ako do dogovora i rješenja ne dođe, najavljuju pojedinačne i kolektivne tužbe. Crna Gora ne mora da usvoji rezoluciju o genocidu o Jasenovcu, već to treba da uradi Hrvatska i po prvi put u ime hrvatskog naroda zatraži oproštaj za zločine hrvatskih ustaša, poručio je potpredsjednik Vlade Republike Srbije Aleksandar Vulin, komentarišući prijetnje koje je hrvatski ministar Grlić Radman uputio Crnoj Gori zbog mogućeg usvajanja rezolucije. Rusija i Sjeverna Koreja potpisali su danas sporazum o sveobuhvatnom strateškom partnerstvu. Predsjednika Rusije je na aerodromu u Pjongjangu dočekao Kim Jong-un,
a nakon kratkih izjava razgovori su nastavljeni iza zatvorenih vrata i trajali su 2,5 sata. Kim je na sastanku istakao ulogu Rusije u svijetu i izrazio punu podršku ruskoj specijalnoj vojnoj operaciji u Ukrajini. Pružio je uvjeravanje da će Sjeverna Koreja bezuslovno podržati sve političke odluke Rusije. Putina su dočekale hiljade ljudi mašući ruskim i sjevernokorejskim zastavama, a on je sjevernokorejskom kolegi poklonio ruski automobil Aurus kojim ga je i provozao. Na evropskom šampionatu otvoren je dramatičnim duelom Hrvatske i Albanije. Nakon puno uzbuđenja i preokreta, susret u Kelnu završio je 2:2. Albanija je povela u ranoj fazi meča preko Lačija. Odgovor Vatrenih stigao u drugom poluvremenu, a preokret su režirali Kramarić i Đasula, koji je pogodio sopstvenu mrežu. Đasula je na kraju ipak bio junak Albanije, pošto je u 95. minutu šokirao Hrvate. Obje selekcije nakon 2 kola imaju po bod. Do kraja večeri kompletirat će se 2. kolo u grupi A. U toku je okršaj u Stuttgartu između Njemačke i Mađarske. Trenutni rezultat je 1:0 za Njemce. Podsjetimo, Panceri su na startu deklasirali Škotsku, dok su puleni Marka Rosija izgubili od Švajcarske. Termin 21 sat. Rezervisan je za duel Škotske i Švajcarske u Kelnu. Tima Murata Jakina bi u slučaju trijumfa osigurao prolaz u nokaut fazu, dok je selekciji sa ostrva ovaj meč dobra šansa da se uključi u trku za prolaz dalje. Dečić je nedavno počeo sa pripremama za nastupajuću sezonu, koju će obilježiti istorijski nastup u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Tuzani su žrijebom Unionu za prvog rivala dobili TNS, a ukoliko budu uspješniji od prvaka Velsa, u drugoj rundi namjeriće se na mađarski Ferencvaroš. Ferencvaroš je ubjedljivo najtrofejniji mađarski klub i bez dileme za fudbalere Dečića predstavljao bi veliki izazov. Ipak, da bi došlo do susreta sa ekipom iz Budimpešte, crnogorski prvak prethodno mora da na startu kvalifikacija eliminiše TNS iz Velsa. Ferencvaroš, veliko ime, veliki klub. Promijenili su trenera, bio je Deki Stanković, sada je već stigao Holandžanin. Mislim da su zasluženo osvojili prvenstvo, pobjegli su mnogo bodova od drugoplasiranog i spremamo se. Prvo fokus nam je Vels, pa vidjet ćemo što će biti sa Mađarima, to je Ferencvaroš. Debitantski nastup u kvalifikacijama za Ligu šampiona tim Milorada Peković imaće 9. jula u Velsu. TNS je počistio konkurenciju u državi, što je pokazatelj da Dečić ne čeka ni malo naivan rival. Mislim da smo i mi itekako kvalitetna ekipa, pojačavamo se polako, stižu nam ozbiljna pojačanja i prva utakmica u Velsu. Vidjet ćemo, igramo na Vještak, u kući je sljedeća ovdje u Donjoj Gorici, tako da spremamo se i mislim da možemo proći. Dečić iz godine u godinu raste kao klub, radovi na 2 terena u Tuzima sa prirodnom i vještačkom podlogom privode se kraju. Mislim da je vrijeme bilo što bi se reklo i to će biti velika stvar za nas jer mi evo već skoro 2 godine ne igramo kući, igramo može se reći u gostima i eto, mislim da Dečić kao klub, posebno kada igra kući u Tuzima, da će to već biti veliki plus za nas i da nas rijetko ko može dobiti na tom terenu. Crnogorski prvak do sad je angažovao Vuka Striković, Asmira Kajevića i Luku Maleševića. Ono što je također bitno, uprava i stručni štab zadržali su sve ključne igrače iz šampionske sezone. Dečić će od četvrtka boraviti na Zlatiboru, gdje će odigrati nekoliko jakih kontrolnih mečeva protiv klubova iz Srbije. Defanzivci Dragan Grivić, Petar Vuković i Ilija Serikov novi su fudbaleri budućnosti. Grivić, doskorašnji član Sutjeske, stavio je paraf na 3-godišnji ugovor. Vuković se preko jezera izborio za povratak u redove najtrofejnijeg crnogorskog kluba i sa Plavima dogovorio saradnju na 2 sezone. Serikov je ruski internacionalac i u budućnosti došao iz Sokola iz Seratova.
Petar Mijović imenovan je za novog trenera SC Derbija. 42-godišnji stručnjak je na klupi studenata naslijedio Dejana Jakaru koji preuzima ekipu Krke. Mijović je već imao priliku da vodi SC Derbi, a radio je i u mlađim kategorijama ovog abaligaša. U dosadašnjoj karijeri trenirao je Budućnost Voli, a ima i iskustvo rada u Poljskoj, Mađarskoj i na Kosovu. Iznad većeg dijela Evrope u četvrtak biće promjenjivo oblačno povremeno sa kišom i grmljavinom, naročito na zapadu i jugozapadu. Na jugu i jugoistoku kontinenta biće sunčano i veoma toplo. Na Balkanskom poluostrvu biće vrelo i sunčano, temperature i do 40 stepeni. U našoj zemlji sunčano i tropski toplo, duvaće pojačan sjeverni vjetar, jutarnja temperatura od 18 do 24, maksimalna dnevna od 27 do 37 stepeni. U glavnom gradu sunčano i toplo, temperatura do 35 stepeni. Pratili ste žurnal. Kako dočekujemo turiste, pitanje je koje će u kontekstu saobraćajne infrastrukture pokrenuti kolegije u našem jutarnjem programu. Da li do naših turističkih destinacija lakše doći drumskim, željezničkim ili vazdušnim putem? Kakvo je stanje na našim putevima i prugama i da li Crna Gora ima adekvatnu aviopovezanost sa emitivnim tržištima? Neka su od pitanja na koje će odgovarati VD direktora Direktorata za državne puteve Miroslav Mašić, direktorica željezničkog prevoza Ilinka Pavićević i VD direktora Direktorata za vazdušni saobraćaj Dejan Pižurica. Ostanite uz Prvu, želimo vam ugodan ostatak večeri.